Draga djeco, dođite na obiteljski vikend 27. i 28. 2. od 11 do 17 sati. Najpoznatiji miš i mačak na svijetu stigli su u Sinestar. Pogledajte zgode i nezgode Toma i Jerrya u animirano igranom hitu za sve generacije. Čekaju vas najpovoljnije cijene na matinejama i uz obiteljski paket. Sinestar, kina s 5 zvjezdica.